umjesto da točimo gorivo na benzinskim pumpama i umjesto ovakvog zvuka, u budućnosti će dominirati ovakvo punjenje automobila. E-automobili bit će dominantni. Evropska unija je sebi odredila takav put. Od 2035. godine nema prodaje vozila koja zagađuju. Polovna vozila koja bi bila u opticaju u tom periodu ne bi bila izričito, znači, zabranjena, znači ona bi se dalje koristila, eksploatisala u tom smislu, ali bi samom logikom stvari, ako se proizvodi samo vozila koja nemaju emisiju izvornih gasova, samim tim bi iz godine u godinu ta vozila jednostavno gubila na učešću u potpunoj slici voznog parka Europske unije. Takav vozni park u Bosni i Hercegovini trenutno je utopija. Preko 70% vozila u Bosni i Hercegovini starije je od 10 godina. 75% vozila u Bosni i Hercegovini je na dizel. To pokazuje kako su velike promjene ispred Bosne i Hercegovine, ukoliko bude pratila put evropskih zemalja. A već sada ima i onih čije odluke prate taj put i najavljuju novu fazu. Taksista Saša Arslanagić u jeku poskupljenja goriva donio je odluku o kupovini e-golfa. Došao je da ga napuni. 30-35 minuta da će ga napuniti skroz ono do vrha. Koliko traje to? Pa meni može čitav dan. Ja mogu s njim prijeći neki 150 km gradske vožnje. Obzirom koliko je trošio na gorivo, siguran je u isplativost i financijske benefite. I evo sad će godina dana, znači još jedna godina i auto je već ono kroz gorivo otplaćeno. Uštede su ogromne. Trenutno za odlazak i povratak iz Sarajeva do Tuzle treba 60 maraka za gorivo, zavisno koliko automobil troši. Da vozimo auto na elektropogon, bilo bi nam potrebno samo 5 km. Isto tako i do Mostara. Ipak, financijska moć BH građana je takva da većina nema novca za kupovinu ovakvog auta. Zbog toga su važne subvencije, kao i oslobađanje od poreza prilikom uvoza. Naše vlasti trebaju iskoristiti sve ono što sa tim zakonom i odlukom nudi Evropska unija, a to je pristup zelenim fondovima, gdje će se moći povući jako puno sredstava da ako se urade kvalitetne kampanje i ako one poluče nekim rezultatom. Do sad, nažalost, nismo imali priliku da apliciramo na te fondove. U isto vrijeme postoji mogućnost negativnog scenarija, objašnjava Muratović, a to je da BiH postane deponija automobila uvezenih iz Evropske unije. Na kraju 2035. Cilj Evropske unije je smanjenje aerozagađenja, a u zemlji gdje je zrak izrazito zagađen, nema najava strateškog djelovanja. Koliko je to važno, pokazuju podaci. Cestovni promet odgovoran je za oko petinu emisija stakleničkih plinova. Automobili su glavni zagađivači i čine 60% ukupnih emisija CO2. Azur Delić, N1, Sarajevo.